بسم الله الرحمن الرحيم سي من الله سبحانه milostivo samilosno. Pa ćemo u tom kontekstu pročitati u fetvu šeha Fevzana. Kada je on upitan o tome, kaže, da li je, kaže, tačno ono što neki govore da je kritikovanje novotara, kao što su sufije i drugi, jedan od razloga, podijele među ljudima i podijele umeta, znači fitna, razdor među umeta. Pa on odgovorio sljedeći. Da, kaže, mi želimo da se odvojimo od novotara, mušika, obžavalaca, kaburova. Ne želimo da se oni ujedine sa nama. Sa nama se neće ujediniti niko osim ljudi koji ispoljavaju tevhid. To je ono, kaže, što želimo. U pitanju, kaže, dakle, namjerna podjela. Allah je napravio razliku između vjernika i nevjernika. Fe men kane mu'mina, ke men kane fasik, Allah jeste vum. Zar isti onaj koji je mu'min i onaj koji je fasik, nisu oni isti, znači nisu stepeni. Također, kaže, uzvišeni, rekao, elem neđale ladine amenu, u aminu salihati kele mufsidine fil ard, em neđale mutaqine kele fuđar. Kaže, uzvišeni, rekao, znači ćemo postupiti s onima koji vjeruju i koji čini dobro, kao s onima koji pravi nerijed na zemlji, znači ćemo postupiti s onima koji se grijeha kloni, isto kao sa grešnicima. Kaže, ovo jeste naša namjera. Mi namjeravamo da se oni koji ne prihvata istinu odvoje od nas i jasno naglašavamo da ih se odričemo. Ovo je njegova fetva sa Al-Fevzana, znači, koji jasno govori, znači, inače šejh Al-Fevzan po pitanju ovih stvari zaista bez dlake na jeziku, da je veliki borac protiv novotara, novotarija, u bilo kom kontekstu. U bilo kom kontekstu i u bilo kom obliku. I zaista je poznat po mnogim fetvama, a naravno s druge strane malo iskorištavaju ga ovi medhalijevci po pitanju toga, navodeći na svoj kalop, ali u osnovi, znači ono što govori, je zaista tačno i ispravno.